Koncertom poznatog pijaniste Nevena Šobajića počelo je ovogodišnje četvrto po redu međunarodno muzičko takmičenje pijanista na Slobomir P. univerzitetu. Ovogodišnje takmičenje održano je od 14. do 17. maja i okupilo je oko 300 učesnika iz 70 muzičkih škola i 6 akademija umjetnosti iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Slovačke i Mađarske, a svi oni snage su odmjerili u disciplinama klavir solo i klavirski duo. Ideja o utemeljenju i organizovanju jednog ovakvog takmičenja potekla je od profesora i studenata Akademije umjetnosti Slobomir P. univerziteta, koji su željeli da na taj način Slobomir i Bijeljinu učine centrima kulturnih dešavanja u regionu. Od samog starta ideja je naišla na podršku ne samo muzičkih stručnjaka, već i šire kulturne javnosti, rečeno je na samom otvaranju ovogodišnjeg takmičenja. Želim da kažem da sam jako ponosna što smo organizovali, evo po četvrti put, ovo takmičenje je jedno od rijetkih koje samo sebe finansira. Mi smo krenuli sa malim brojem ljudi da bi danas ovo takmičenje brojalo oko 300 ljudi, uključujući zajedno učesnike, organizatore i članove žirija. Cilj i svrha ovih takmičenja je pronalaženje i afirmisanje mladih talenata. I moram da kažem da evo, mi i pratimo korake naših osnivača gospodina Slobodana i gospođe Mire Pavlović, čiji je san svakako da Bijeljina postane jedan od kulturnih regiona dešavanja, tako da mi težimo ka tome. Simc takmičenja od samog početka, od samog starta je doveden na, odmah u početku stvari, je stavljen na neki jako visok nivo koji smo mi dokazivali iz godine u godinu. Ove godine je još viši nivo nego ikada. Tako da ja mislim da se vrlo, vrlo rado i vrlo, vrlo jedva čekaju u stvari da se desi te svake druge godine Simc da bi se takmičari odazvali. Učesnici su prema godištu rođenja ili godinama studija bili podijeljeni u 7 kategorija, koje je u 4 takmičarska dana ocjenjivao žiri sastavljen od najuglednijih pedagoga i pijanista. Osim takmičenja, svi učesnici su imali priliku da prisustvuju stručnim predavanjima i seminarima koji su držali kompetentni profesori. Prvog dana takmičenja takmičili su se klavirska dua, a održan je koncert pobjednika Chopin Festa. Danas ćemo svirati norveški ples Grieg i latino duet Mambo. Ja mislim da je ovo takmičenje super i da ćemo odsvirati dobro i osvojiti prvu nagradu. Je li ovo prvi put da ste ovdje? Nije. Odsvirali smo pretprošle godine. Ja mislim da je četvoročno sviranje bolje nego solo. Ipak ta trema koja je prisutna podijeli se i veoma je lakše da svirat se. Sviramo, to jeste vježbamo 2 puta na dan, neka kada nađemo termin. Uspješne smo, sviramo već 2 godine zajedno. Jeste li upoznati sa tim kakva je konkurencija danas? Pa vidjeli smo da ima iz raznih zemalja, to je sa naših susjednih zemalja, ali mi naprednimo. Čemu se nadate? Pa naravno prvo mjesto. Drugog dana pijanističkog takmičenja snage su odmjeravali najmlađi učesnici u kategoriji klavir solo. Većina njih je nastupala na eminentnim takmičenjima, ali učešće na Simcu je za sve njih posebno, naročito za one koji dolaze iz zemalja regiona. Imam 11 godina i dolazim iz Slovenije. Takmičim se u prvoj kategoriji, znači klavir solo. Učestvovao sam na nekim takmičenjima, ali ovo je prvo veće i prvo u Bosni. Ovo mi se vrlo dopada, a bio sam na još 2 takmičenja. To su državni u Makedoniji. U kojoj kategoriji se takmičiš ovdje i šta očekuješ? Pa ja se takmičim u prvoj kategoriji. Bio sam zadovoljan. Očekujem da će biti prva nagrada i ovdje je lijepo. Jesi li učestvovao često na ovakvim ili sličnim takmičenjima? Pa jesam. I kakvi budu rezultati? Pa dobro. Treći dan bio je rezervisan za nešto starije učesnike koji nisu štedili pohvale na račun organizatora ovog takmičenja uz obećanje da će dolaziti i narednih godina. Kako bismo ocijenili ovaj treći dan kada su kandidati u pitanju? Pa ja bih dao čistu 10, ako ćete iskreno, zato što masa ljudi je prošlo, masa ljudi je zadovoljno što
masa ljudi koji su iz Bosne i Hercegovine, bilo je iz Mađarske danas, bilo je sa svih strana pomalo, ali uglavnom svi su zadovoljni. Imali smo stručno predavanje profesora Arsena Čarkića iz Banja Luke na temu Sergej Rahmaninov i imali smo master klas kod profesorice Aleksandre Romanić. Odlično, sviđa mi se. Šta je ono što ti se sviđa? Pa žiri je onako realan, ocjenjuje baš onako kako treba. Sviđa mi se, eto, organizacija i sve. Kakve si rezultate osvajala ranije? Jednu prvu nagradu i dvije druge. Evo, danas tek trebaš da nastupiš, kakva su očekivanja? Pa, očekujem prvu istrenu. Evo, moram stvarno priznati da je od organizacije do ljudi ovdje u Bosni stvarno sam prezadovoljan. A saznao sam za natjecanje preko profesora. Profesori iz Muzičke akademije u Zagrebu su, ne znam kako, saznali za natjecanje. Ja iskreno nisam čuo za Slobomir natjecanje, ali evo, profesor mi je ponudio. Radim sa kolegom klaverski duo i solo, naravno, pa kaže profesor, ajde, odite pogledati za natjecanje. Malo sam obavio osnovnu Google pretragu i stvarno čini mi se interesantno i baš sam oduševljen da sam ovdje na kraju došao. Mi smo prezadovoljni ovim takmičenjem, ocjenjivanje je realno, onako bez nekog opterećenja i uživamo doći ovdje i družiti se sa ostalim učesnicima i baš nam je dobro. Koliko je korisno ovo za muzičke škole, odnosno za mlade umjetnike, doći na jedne ovakve susrete, vidjeli smo ima učesnika iz svih zemalja regiona? Pa ovo je od velike koristi i za školu i za učenike. Znate, djeca dobijaju volju za još većim radom i osjeća se neka pozitivna atmosfera i u školi i kod učenika. I iz više razloga dolazimo ovdje. Sve pohvale na račun takmičenja i učesnika imali su eminentni članovi žirija kojima je takmičenje poput ovog idealna prilika za susrete sa kolegama koje nisu vidjeli i po više decenija. Impresioniran sam ovom zgradom i ovim prostorom i ovim trudom da se tako nešto organizira. Mnogi ne vole takmičenja u muzici jer su ona previše sportska, ali ono što je dobro, dobro je da se druži. Evo, sreo sam se s nekim kolegama koje nisam vidio 20 godina. Vidite po ogromnom broju učesnika da je ova manifestacija zaživjela, da imate sve veći i veći broj kandidata koji se takmiče ovdje iz cijene naše bivše zemlje ovdje. Kolege su ovdje sa svih strana, ja se ovdje osjećam ponovno sretnom. Znate, ja živim dugi niz godina od rata u Minhenu, ali ja sam produkt Jugoslavenske pijanističke škole i meni je drago kad vidim da se toliki broj mladih ljudi odazvao pozivu da se bavi ovom umjetnošću. Samo takmičenje i bodovanje i ocjene su manje važne. Možda to ne zvuči na prvu loptu tako kada se ide na takmičenje, ali u suštini tomu dođe tako. Sve pohvale organizaciji, jer zaista nije lako animirati toliki broj takmičara i doći i ovako privući ih sve iz bližeg i daljeg okruženja. Zaista je veliki uspjeh. Pošto su ta takmičenja neophodna u procesu sazrevanja, učenja, razvoja mladih ljudi, tu se možemo uveriti na licu mjesta koliko njima to znači i koliko su oni zadovoljni, koliko su oni srećni kada postignu uspjeh. Ovo podneblje je uvijek talentovano. Možda nije tako vredno koliko talentovano, ali takmičenja daju njima jedan motiv, jednu finalizaciju njihovih momentalnih programa, momentalnog stanja, tako da je to uvijek lijepo, to je kao jedna olimpijada. Muzička olimpijada na Slobomiru zatvorena je 17. maja dodjelom nagrada najboljima, a sami organizatori istakli su da su ovim festivalom ispunjena i njihova, ali i očekivanja osnivača Akademije umjetnosti Slobomir P. Univerziteta. Ovo za mene znači pomak za dalje, novi uspjeh i pripremam se za dalje. Nisam baš očekivala, ali... Eto, ipak se desilo i stvarno sam presrećna i jako mi je lepo bilo. Ostala sam ovdje par dana. Jako je važno imati tim ljudi koji zaista sa ljubavlju rade ovaj posao, što je evo dokazano i danas. Ja zaista mislim da smo uspjeli i da su naši učesnici, gosti, takmičari jako zadovoljni. Ono što nas možda odvaja od drugih je upravo ta prelepa atmosfera. Opet, to možemo da zahvalimo našim osnivačima, gospodin Pavlović, što su jednostavno omogućili da se upravo u Slobomir gradu, na Slobomir univerzitetu, skupljaju mladi umjetnici
I ono za što sam jako ponosna je svakako to što smo uspjeli da okupimo Republike bivše Jugoslavije. I pored tih republika, znači, bili su učesnici iz Mađarske, iz Bratislave, tako da evo vidimo da muzika nema granica. Na svečanom zatvaranju ovogodišnjeg Sinca upriličen je i mini koncert najboljih pijanista u želju da se nađu na istom mjestu ponovo za 2 godine u još većem broju.